Sljedeća prezentacija koja ide sada je webinar iz sustava Merlin, novosti o Adobe Connectu, ovom koji upravo sada koristimo. Meet, govorit će Zvonko Martinović, moj dragi prijatelj, koji radi na sveučilišnom računskom centru Srce. Sad će se ovo učitati. Njegova prezentacija, isto tako, ako imate pitanja, stavite u chat. Zvonko, the floor is yours, sretno. Vidimo prezentaciju. Čujemo te, to je to. Hvala Jasmine, ja se nadam da mi čujete. Evo, pa ako me čujete, onda mogu ja i krenuti sa svojom prezentacijom. Evo, kao što je Jasmin već najavio, znači ja sam Zvonko Martinović, radim u sveučilišnom računskom centru, voditelj sam usluge webinara, znači upravo sam odgovoran znači, za ovaj sustav preko trenutno kojeg pratimo sa Moodle Mod, znači Adobe Connect. A osim toga reći vam nešto još o jednom dodatnom sustavu koji smo uspostavili početkom godina, to je sustav EduMeet. Možda niste još do sada uopće i čuli za taj sustav, pa evo ja se nadam da ću vam ga malo i približiti, te isto i reći zašto smo u Adobe Connect uspostavili i EduMeet. Za početak da kažem nešto o samom Adobe Connectu koji koristimo. Znači to je sustav koji koristimo već jako dugi niz godina, znači preko 10 godina u srcu i uvijek je bio povezan sa sustavom Merlin, tako da svi koji koristite sustav Merlin ste se barem u nekom trenutku i sreli sa sustavom Adobe Connect. Ono što je zapravo novo u sustavu Adobe Connect, a to je pre negdje malo više od mjesec dana, je da smo ga nadogradili na najnoviju inačicu Adobe Connecta, to je inačica 11.2. Ovo je bila vrlo bitna nadogradnja za nas, ali normalno i za vas kao korisnike samog sustava, jer donosi jako bitne novosti. Prva i osnovna i najveća i najbitnija novost je HTML klijent. Znači, do sada je Adobe Connect bio vezan isključivo uz Flash tehnologiju, znači mogu se koristiti putem zasebne aplikacije, ali da bi se koristio kroz browser, bila je moguće jedino kroz Flash. Međutim, svi znamo znači, da od početka godine Flash više nije dostupan u niti jednom browseru i praktički zapravo nije bilo moguće korištenje Adobe Connecta kroz browser, a to zapravo znači da niti jedan korisnik koji koristi Linux OS nije mogu uopće koristiti Adobe Connect, s obzirom da za Linux ne postoji desktop aplikacija. Znači sa novom inačicom Adobe Connecta svi mogu koristiti sustav, bilo u ulozi polaznika, bilo u ulozi predavača ili domaćina, izravno kroz web sučelje, znači kroz sam browser. Od dodatnih mogućnosti isto je vrlo bitna i mogućnost HTML preglednika snimki, znači opet više ne trebate imati desktop aplikaciju da bi pregledavali snimke, možete ih pregledati isto unutar web preglednika, postoji mogućnost stavljanja HD videa, znači u novoj verziji je podržana 720p rezolucija videa. Kao što svi znate koji koristite i novu aplikaciju, znači da postoji nova meeting aplikacija, cijelo sučelje je modernije, ljepše, malo više fancy, ali opet je dovoljno ostalo slično prijašnjim verzijama, da niko ne bi trebao imati nikakvog problema sa privikavanjem i sa radom u novoj inačici sustava. Normalno i nova inačica donosi i brojna druga unapređenja, poput novog audio kodeka, pristupačnost, tako da zapravo sam sustav već kada mijenjate određene vizualne elemente ću vam reći da li postoji možda kakvih problema u pristupačnosti, kontrastu slova, boja, pozadine, fonta i tako dalje. Normalno sa svakom novom inačicom svih naših sustava mi izrađujemo i sve naše dodatne materijale, pa tako dostupan sada i novi priručnik koji više nije u PDF formatu nego je dostupan na našem Wikiju, a isto tako i novi online tečaj. Kao što sam rekao, znači sustavi i Adobe Connect i EduMeet su dostupni kroz sustav Merlin. Adobe Connect je u sustavu Merlin dostupan putem bloka, iako mi imamo poveznicu i unutar one trake sa strane i iz izbornika, tako da možete na više načina pristupiti samom sučelju. Zgodna mogućnost
veze iz sustava Merlin je to zapravo što nastavnik koji otvara virtualnu sobu za pojedini kolegi ima mogućnost kompletno uređivanja cijele virtualne sobe izravno kroz e-kolegi na sustavu Merlin. Znači može mijenjati sve postavke sustava, može upisivati polaznike, studente ili druge nastavnike, dodjeljivati određene uloge, znači može i nekom studentu dodijeliti ulogu, na primjer, predavača, prezentera. Te su isto dostupne sve snimke. Sve to dostupno je znači, vidljivo i nastavniku i studentima. Normalno studenti neće imati mogućnost mijenjanja postavke, ali će, na primjer, vidjeti sve one snimke koje je nastavnik postavio dostupnim u samom svojem e-kolegiju. I dodatna isto zgodna mogućnost je što se ovaj blok može instalirati i na druge sustave Moodle. To nije onaj originalni blok koji možete preuzeti sa Moodle.org-a, nego je naš custom-made dodatak, ali se može instalirati praktički na bilo koji sustav Moodle ako imate želju da povežete vaš Moodle sa našim Adobe Connectom. Evo malo da se osvrnem isto i na korištenje samog sustava Adobe Connect. Ovdje možete vidjeti da smo za vrijeme lockdowna i pandemije koronavirusa imali baš ogroman boom u korištenju samog sustava za webinare. Znači, do same pandemije sustav je u pikovima bio opterećen znači, do negdje 30% kapaciteta. Znači, moram napomenuti da je Adobe Connect komercijalan software sa kojim mi imamo određeni broj licenci, znači mi imamo 52 name host licence koje možemo dinamički dodjeljivati nastavnicama kada trebaju održavati nastavu. I kažem, do sada je, do prije pandemije, je tih 52 licence bilo iskorišteno u vrlave do 30%. Međutim, kada je sva nastava krenula online, dogodilo se to zapravo da su nam praktički sve licence bile odjedanput iskorištene. I onda smo zapravo mi krenuli isto i u osmišljavanje kako omogućiti nastavnicima da i dalje imaju mogućnost korištenja videokonferencijskih alata za izvođenje nastave, osim samog Adobe Connecta. Znači, kao što možete vidjeti, znači, u broju održanih webinara imali smo rast od skoro 2000%, a po broju sudionika preko 4000%. U istom periodu prije pandemije. Ako pogledamo znači, na neke prosjeke, znači imali smo u prosjeku 65 webinara dnevno sa preko 1500 sudionika. Znači to je onaj prosjek dnevno, znači računajući subote i nedjelje. Znači za radne dane normalno su brojke bile daleko, daleko veće. Sad kako zapravo se lockdown i polako smanjuje, zapravo mnogi nastavnici su pronašli alternativne alate, znači osim našeg Adobe Connecta počeli su masovno koristiti Zoom, BigBlueButton, Jitsi i druge videokonferencijske sustave. Malo se nam se smanjio isto i opterećenje na našim sustavima za webinare, ali dalje možemo vidjeti zapravo da imamo jako veliko korištenje, pa tako imamo mjesečno preko 1000 održanih webinara sa prosječno preko 2000 sudionika u webinaru. Znači, malo se smanjio, malo, skoro duplo se smanjio broj korištenja sustava, ali dalje je zapravo to jedan vrlo veliki broj. Međutim, sad smo u trenutnoj situaciji da zapravo praktički bilo ko tko želi održati nastavu putem sustava za webinare, imat će dostupnu licencu, jer u zadnjih evo, nekoliko mjeseci čak nije nam se dogodilo to da su nam svih 52 licence iskorištene u nekom trenutku. Kao što sam rekao, znači da bi omogućili nastavnicima da i dalje mogu neometano koristiti neke videokonferencijske alate, mi smo napravili jedan projekt gdje smo istražili nekoliko dostupnih besplatnih i komercijalnih alata za održavanje videokonferencija kako bi i odabrali jedan koji ćemo ponuditi našim korisnicima. Vjerojatno većina vas nije nikada čula za EduMeet, puno su popularni BigBlueButton, Jitsi, BigBlueButton i Jitsi, ali evo, možda da vam skrenem pozornost isto i na ovaj alat, jer je izvrstan
i sigurno će neki od vas možda sada i njega pogledati kao možda alternativu korištenja BigBlueButtona, koji je možda danas je najpopularniji. Znači, jedan mit je softver otvorenog koda. Dosta je zgodno zato što se razvija unutar Giant zajednice, znači to je zajednice koji okuplja N redove širom svijeta, pa tako i mi u Skarne smo posebno dio te Giant zajednice, znači možemo se uključiti izravno u razvoj ovog alata. Poput BigBlueButtona temelji se na WebRTC standardu, znači za korištenje vam je potreban jedino web preglednik. Znači ne postoje nikakve aplikacije, ni ništa, ako imate web preglednik možete ga koristiti i dostupan je na ovoj adresi meet.srce.hr. Mi na našoj EduMeet infrastrukturi imamo tri EduMeet poslužitelja koji se nalaze iza H-proxy load balancera i da bi izradili klaster EduMeet poslužitelja, potreba vam je još jedan i Redis poslužitelj u kojem se spremaju sessioni i preko kojeg zapravo sustav zna na koji će vas Meet poslužitelj postaviti. Znači imamo sada jedne dosta velike kapacitete za zadovoljavanje velikih potreba korisnika. Što se tiče samo korištenja EduMeeta, njega je moguće koristiti kroz sustav Merlin ili samostalno. Znači bilo koji isto soba koja se otvori kroz sustav Merlin, može se njoj pristupiti izravno kroz Merlin, ali isto možete nekome poslati URL sobe i oni će i moći će se koristiti. Jedino ograničenje je trenutno što samostalno smo zatvorili, znači da se samostalno sustav može koristiti isključivo znači za djelatnike srca, ali nadamo se da ćemo u nekom trenutku, i to je plan, da ga otvorimo svim djelatnicima iz sustava znanosti visokog obrazovanja. Znači to je jedan plan koji se nadam da ćemo uskoro isto i otvoriti. Ono što mi preporučujemo, iako ne postoji ograničenja, je znači da se sustav koristi znači, za do 50 sudionika, čisto iz razloga s obzirom da je sustav i nama relativno nov i nismo još zapravo, nemamo iskustva kako radi sa sobama gdje ima puno više od 50 sudionika. Međutim, po poslužitelju imamo jedino ograničenje znači na 600 istovremenih korisnika, što zapravo znači da unutar jedne sobe teoretski može biti i do 600 istovremenih sudionika. Ograničen je i mogućnost prikaza istovremenih kamera na 20, znači 20 korisnika u isto vrijeme može biti imati upaljena kamera, znači postojeća je mogućnost korištenja 20 streamova. Osnovne mogućnosti samog EduMeeta su znači prijenos slike i zvuka, što je normalno osnova, znači da bi za bilo koji videokonferencijski sustav. Imate mogućnost dijeljenja ekrana, što je super jer osim korištenja sustava znači za sastanke i neke konsultacije, možete ga koristiti isto i za održavanje predavanja. Postoji chat i mogućnost dijeljenja datoteka. Znači može, na primjer, nastavnik, moderator u sobi, postaviti neke datoteke koje onda sudionici mogu preuzeti na svoje računala i normalno imamo priručnik za korištenje samog sustava. U EduMeet sobi postoje četiri uloge, moderator, predavač, autenticirani korisnik i gost. Znači moderator ima sve mogućnosti unutar sustava, znači možemo uklanjati uloge sudionicima, može zaključavati sobu, propuštati korisnike i predsoblja, moderirati chat, znači kompletno upravlja cijelim sustavom. Ono što je zapravo bitno znači napomenuti, znači korisnici koji pristupaju sustavu EduMeet iz ekolegija, znači svi nastavnici iz sustava Merlin dobivaju automatski ulogu moderatora, a sve svi studenti, sve studentske uloge dobivaju ulogu autenticiranog korisnika. Isto što je zapravo važno napomenuti, znači da samo moderator i predavač pod zadanim postavkama imaju mogućnost korištenja kamere i mikrofona te podijeliti zaslon, odnosno postaviti datoteku. Autenticirani korisnici i gosti mogu znači sudjelovati u chatu, mogu vidjeti sliku, video itd., ali ne mogu sami iskreno pokrenuti
kameru i video. Ako želite organizirati, na primjer, nekakav sastanak gdje će i studenti moći automatski, na primjer, pokrenuti i video i kameru i to, to vam je najjednostavnije, na primjer, unutar sustava Merlin, napraviti na način tako da modificirate u samoj aktivnosti EduMeet ovlasti. Znači da, na primjer, svim studentima dodijelite ovlasti, na primjer, ulogu izvođača kolegija. I s time će svi zapravo ući u sobu kao moderatori. Što se tiče pristupa gosta, znači gosti mogu pristupiti bilo kojoj sobi, znači gosti su svi oni koji se pristupe sobi bez da se prijave u sustav, međutim gosti koji uđu u sobu ulaze u presoblje. Kad su korisnici u presoblju, gosti u presoblju, oni ne mogu vidjeti niti čuti ikoga u sobi, te i moderator mora pojedinačno ili svima dodijeliti pristup. Znači tek nakon što moderator omogući pristup gostima, oni ulaze u sobu i imaju praktičke ovlasti kao i autenticirani korisnici, dok se prijava vrši preko putem OpenID Connect standarda koji je podržan već izravno kroz AI infrastrukturu. Kako izgleda dodavanje EduMeeta unutar sustava Merlin? Pa zapravo dodavanje je izravno iznimno jednostavno. Sve što nastavnik treba je omogućiti izmjene u svojem kolegiju i kliknuti na poveznice za dodavanje aktivnosti ili resursa. I unutar popisa aktivnosti resursa na Merlinu će imati aktivnost online sastanci. Kad klikne na aktivnost online sastanke, sve što treba dati je neki naziv i spremiti promjene i gotovo. Znači nisu potrebni apsolutno nikakvi definiranje nikakvih dodatnih parametara, niti ništa, zato što smo mi sve već unaprijed definirali na razini cijelog sustava Merlin. Gdje smo zapravo malo modificirali LTI aktivnost koja je već unutar kora sustava Moodle, kako bi primala određene parametre iz samog kolegija, odnosno ID-a same aktivnosti. I s ovime smo zapravo omogućili da zapravo unutar jednog kolegija na Merlinu može postaviti neograničeni broj EduMeet aktivnosti. Znači možete, za razliku od Adobe Connecta, da imate za jedan kolegij samo jednu virtualnu sobu na Adobe Connectu, EduMeet aktivnosti možete imati koliko god želite i to je vrlo jednostavno postaviti u sustav. Evo kako to izgleda unutar samog e-kolegija, znači otvara se prozor, ti možete vidjeti zapravo sve polaznike, normalno prozor taj možete maksimizirati preko punog ekrana kako bi vam bilo puno jednostavnije se vidjeti sve. Evo i za kraj zapravo ukratko da peče prednosti mane EduMeeta u odnosu na ostale. Znači, EduMeet je vrlo jednostavan za korištenje, vrlo jednostavan za instaliranje i održavanje. Podržava izuzetno veliki broj istovremenih sudionika na jednom poslužitelju. Znači, za neku defaultnu konfiguraciju serversku EduMeet podržava, na primjer, 600 istovremenih korisnika, a BigBlueButton kaže da njihov sustav podržava otprilike 150, što je vrlo velika razlika. Vrlo jednostavan, znači za izradu klastera, samo trebate imati i load balancer, mi koristimo HPluxi i iza njega možete postaviti neograničen broj servera. Zajednica je vrlo aktivna i vrlo brzo se razvija, tako da ćete nakon mjesec dana već imati sustav koji ima potpuno nove i dodatne mogućnosti. Te postoji vrlo jednostavno praćenje korištenja sustava. Mi koristimo putem Zabbixa samo naredbu za Zabbix da pratite broj korisnika i soba unutar jedne sobe. Koji su nedostaci? Znači ne postoji nikakvog GUI-a, sve konfigurirate putem konfiguracijskih datoteka, ako to možemo nazvati nedostatak. Bitno je napomenuti znači, da ne postoji mogućnost snimanja, iako je trenutno u razvoju lokalno snimanje, gdje će znači, nastavnik moći snimati lokalno na svoje računaru, a u planu je isto i servisko snimanje, nema nekih anketa, što je opet u planu da će isto biti razvijeno. Nema predefiniranih soba niti vlasništva u sobu, to je isto nešto što će se razvijati u budućnosti. Skaliranje trenutno znači, nije distribuirano, znači svaki poslušitelj će vrtiti jednu sobu i svi korisnici u toj sobi idu na jedan poslušitelj, međutim opet i distribuirano skaliranje je u planu ako imate
pet poslužitelja, super je što ćete onda moći imati jednu sobu, na primjer, od 1000 korisnika, gdje će se tih 1000 korisnika rasporediti na pet servera, da bude 200 unutar 200 korisnika po serveru, te nema breakout soba, što je opet, znači, u planu. Znači, vrlo je aktivan sustav koji se vrlo brzo razvija i imat će jako dobre mogućnosti u skoroj budućnosti. Znači, do kraja godine ja vjerujem da će većina ovih tu stvari koje sam napomenuo biti razvijena i time će moći parirati i komercijalnim sustavima, a ne samo sustavima otvorenog koda. Evo, ja sam s ovime završavam svoj dio što se tiče prezentacije, pa možemo preći na pitanje. Evo, nadam se da će neki vas možda razmisliti koristiti sustav Edumit, a ne možda neke druge. Ovako, ja samo mogu reći, koliko koristi hrpu tih alata ili pokušava primijeniti, Edumit je nešto što da se pojavilo prije, dovoljno prije pandemije, da smo imali workable solution, bi recimo ja kod sebe implementirao, jer stvarno puno niže hardverske karakteristike traži za jednaku kvalitetu stvari koja treba u nastavi. Jitsi Meet mu je, ja mislim, prije ovaj, recimo, competitor u odnosu na njega nego BigBlueButton ili Adobe Connect. Meni se jako sviđa, mogu toplo preporučiti EduMeet ili na vašoj instituciji ili u sklopu Merlina, svakako. Pitanja su zapravo bila ovako. Goran Zec moli za link na sobu pa da se može spojiti kao guest na Meet Srce HR, da isprobam, vjerujem. Možda ne sad odmah, ali ako će to biti. Trenutno smo, znači, na našoj EduMeet instalaciji ograničili, znači, da se ne može, da ne mogu gosti ući u sobu. Znači, pokrenuti sobu mogu samo moderatori, izravno se, jer to su to trenutno samo djelatnici Srca, ali postoji i demo inačica letsmeet.io i tamo možete isprobati, opet možda ne sve mogućnosti, ali dosta dobar dio mogućnosti. Znači, odite na edumit.org i tamo ćete naći puno informacija o samom Edumitu, pa isto tako i demo sustav gdje ćete moći i provjeriti mu. Da, isto tako imamo pohvalu od Vesne Babić da je ovo novo unapređenje Merlina koji se stalno razvija, jeli? I mogućnostima koje unutar sustava će biti pomoć u organizaciji nastave. Mislim, ja se mogu samo pridružiti takvim komentarima. I komentar opet Gorana Zeca, da super izgleda kao drop-in zamjena za Zoom s ulogama kakve trebaju za nastavu. Mislim, to vam je ono, isto preporuka. Pitanje još imamo. Kako povežete s Moodlom, sve vam je ono plug and play, drop in i super radi. Da. Da, i imamo pitanje od Josipa Richterića, ali moguća prijava pomoću AI i evidencije, odnosno bilježenja sudionika koji su bili prisutni. Da, znači, postoji, znači, mogućnost povezivanja sa AI-em. Kad smo mi krenuli sa instalacijom, znači, Edumit je podržavao OpenID Connect, koji podržava AI, znači preko njega ga možeš spojiti, međutim sada već podržava Edumit i izravno SAML, znači možete i SAML koristiti kao protokol za povezivanje sa AI-em. Što se tiče bilježenja sudionika, možete bilježiti izravno u log od Edumita, što je možda malo nezgodno, međutim postoji mogućnost unutar same konfiguracije definirati posljedna funkcija gdje možete zapravo voditi vlastitu evidenciju i zapravo to mi koristimo za praćenje i bilježenje u Zabbix. Znači, Zabbix je naš centralni sustav za nadzor i mi koristimo taj dio bloka, zapravo izravno šaljemo podatke u Zabbix, tako da praktički u realnom vremenu vidimo točno na kojem poslužitelju koliko imamo trenutno aktivnih soba i sudionika ukupno, a može se to i raširiti i puno detaljnije u slučaju potrebe. Možete vi koristiti Prometheus, bilo šta drugo. Tapače, čak Prometheus eksporter je već integriran izravno u Edumit. Ako imate Prometheus, možete njega iskoristiti. Da, mislim, vjerovatno, mislim, ako je ovo aktivnost unutar Moodle, odnosno plugin u Moodle, vjerojatno postoji isto zapis koji tome kliknu, znači na e-kolegiju. Mislim, to je, ali to vam je, recimo, Zvonko isto će vam reći, dugotrajan proces u kojem morate vidjeti kada je ko točno pristupao, odnosno jesu li oni bili dugo u toj sesiji ili ne, ali moguće je za sada, ono, to je na ovakvoj način. Ovo je paralelno, kažem, svi alati koji su u ovom stupnju razvoja, znači Jitsi je nešto duže vremena, Jitsi Meet išao, otprilike je ovaj alat, ja mislim da će za jedno 6 mjeseci biti ono za
nešto što će biti glavno na tržištu u ovom, u ovoj niši, to su te, ti sastanci, čak ova snimanja, dosta mojih nastavnika traži nešto što se ne snima, zato što žele nešto na brzinu napraviti, neki kraći sastanak i nije im uopće to bitno, recimo. Hvala Zvonko.